بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم نستلم دالي قوله حديث jednom pa onda kasnije mnogo hadisa, a sve zajedno govor o tevhidu kroz znači hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovako je zabilježio Buhari i Muslim od Ibn Abasa da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem upitan u vezi sa djecom mnogobožaca, pa je odgovorio: kada ih je stvorio, Allah je znao šta će oni raditi. Allah znači zna šta će ti uraditi, ti koji su djeca mušrika. Znači, svi su oni djeca mušrika, i velika i mala. Kad vidiš nekoga staroga mušrika od 90 godina, odapo mu sin od 70. On je njegovo dijete. Samo što on nije malo dijete prema nama, što se tiče ostali ljudi. A njemu je dijete vazda. Vazda će mu biti dijete. Pa znači, ko od njih odapne od djece mušrika, znao po hadisu da ih Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i zna šta će raditi, neće biti nepravda. Ko... oni će biti iskušani, kao znamo, po nekim rivajetima, i neki će od njih ko budu, koji polože ispit na sudnje dan, iću dženeta, koji ne polože, ide odošle u džehene vječno i za uvijek. Isto tako i djeca muslimana. Ko garantuje da će u dženet taj odmah? Gdje je garancija za to? To ako nije ovdje pitao Ibn Abbas, ne znači da to se odnosi i na njih. Musliman i muslimanka odgajaju dijete fino, pa onda otpadne od vjere. Imamo primjer iz sure El Kef. Pa toga mladića ubio Hidr. Jel tako? Ubio ga, jeste. Jesu roditelji bili dobri ljudi? Jesu. Je li bilo potvrđeno to Kur'an da su bili dobri? Jeste. I ovaj ga ubio. Od dobri ljudi, šejtan kafir, sin ili čerka. Znači, i za muslimansku djecu koja umru kao mala, a djeca su muslimana, nema garancije. Mi jes pripisujemo ih muslimanima, klanjamo dženazu, ispravan propis. Djecu mušrika pripisujemo mušicima i ne klanjamo im dženazu. Na dunjalu ovi nose ime musliman, a ovi nose ime kafir. Ali, ne znači da se vjera nasljeđuje. Nasljeđuje se propis što se tiče ti ljudi maloljetni. Suviše mali da mogu razlikovati istinu od neistine, ne mogu da čuju, ne mogu da shvate. Na sudnjem danu, djeca muslimana u džehennem. Djeca mušrika u dženet. Ima i takvi scenariju. Dalje, ovdje po sljedećem hadisu, od Semure radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio Ibrahim alejhi selam u dženetu i da je rekao: a djeca oko njega jesu ona koja su umrla na urođenoj vjeri. Neki muslimani pitaše Allaho poslaniče, a djeca mnogobožaca, i djeca mnogobožaca, dodade Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem: pa je li Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dijete mnogobožaca? Pa jeste. Pa kako znamo? Pa rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da mu nije majci oprošteno. Znači, ode u džehennem vječno i za uvijek. I rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čovjeku koji je pitao za svog oca, kaže: i moj i tvoj otac u džehennemu. Pa i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je znači dijete od mnogobožaca. I tako Ibrahim alejhi selam, babo, dijete musliman od baba mnogobožca, pa će u džennet. Prema tome nije nikakva ta, je li, ništa to nije čudno. Ovo ruja, ovo viđenje Ibrahima alejhi selam fil dženne, a znamo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prvi koji ulazi u dženet. Znači, koje je to, kako je to bilo viđenje? To znači na mirađu što se desilo. Mi ne znamo kakvo će toga. Jer to je gajb, isto što se dešava kazivanje u kaburu. Jauk, udaranje, dolazak meleka, udaranje ti ljudi maljem i tako dalje, raspukne se glava, vidiš lobanju, ne dešava se ništa. To je pitanje gajba, to je pitanje duše. O tome, kao što znamo duše, znamo vrlo malo, tako se spominje u Kur'anu. Malo nam je znanja dato, što znači malo ajeta i malo hadisa o duši i o gajbu. Prema tome, nije ništa čudno što će djeca mnogobožaca u dženet i što će djeca muslimana u džehennem. Zato što je svaki od njih bio kafir ili bio musliman. Pa nije čudo što kafir ode u džehennem, a musliman ode u dženet. Kako je tu čudo? Ovaj hadis, znači, bilježio i Buharija i Muslim. Sljedeći hadis bilježio Ahmed, a ovaj, znači, zabilježio Buharija, ovaj najzadnji, ovi prije bilježi, znači, Buharija i Muslim.
Sada ono što je zabilježio imam Ahmed. Selema ibn Jezid radijallahu anhu ukazivao je, moj brat i ja otišli smo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i upitali. Allahu poslanče, naša majka Mulejka održavala rodbinske veze, primala goste i činila mnoga dobra, znači mnoga dobra djela. Umrla je u paganskom dobu, pa hoće li joj to imalo koristiti? On odgovori, neće. Znači, ode im majka u džehennem vječno i zauvijek. Rekao smo, također u paganskom je dobu zakopala svoju živu kćerku, našu sestru, pa hoće li njoj to imalo koristiti? Na to on odgovori, onaj ko zakopa živu djevojčicu i djevojčica živa zakopana, bit će u vatri, osim ako onaj ko zakopa živu djevojčicu doživi islam i prihvati ga, pa mu Allah oprosti. Tako zabilježi imam Ahmed. Šta je rekao? Onaj ko zakopa živu djevojčicu i djevojčica živa zakopana, bit će u vatri. Osim ako onaj ko zakopa živu djevojčicu doživi islam i prihvati ga, pa mu Allah oprosti. Znači, i to dijete ode u vatru. Jeste vidjeli to? Ima, znači, djece koja umru kod djeca odašle u vatru. Je li tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Jeste. Je li to zabilježio imam Ahmed? Jeste. Je li smatraju da je hadis sahih? Smatraju. I šta sad? Gotova stvar. Presuđeno. A da se pokajala, da je primila islam, jeli, bio bi i taj grijeh oprošten. Ubijanje djeteta svoga bilo bi oprošteno. Ali nije primila islam. Tako ti znaš, tvoj babo, dedo, majka, nena, nisu klanjali, nisu postali, nisu zekat davali. Odoše u džehene vječno i zauvijek. Odoše u džehene vječno i zauvijek. Nema opravdanja nikakvog. Nisu htjeli da uče, nisu htjeli da nauče vjeru. Završavali tamo fakultete neke, razumiješ, time išli po zapadu, radili tamo, nikad nisu mogli Kur'an da ti donesu, nikad nisu tamo mogli pročitati, gdje je bila sloboda. A i u Bosni, ko ti je rekao da će opravdan u kufru širku? Šta nisu kad su radili tamo po Bauštenima, po Njemačkoj, mogli Kur'an, vidjeli tamo mešći da idu ljudi, klanjaju sve poste, nosi se hijabi, se ne zna nikoga ništa pita, šta to Boga ti tamo radi, šta je to ezan, šta je to? Ko da nisu čuli ni ezane, Balije u Bosni. Nije nikad mogao pitati šta znači ono što viče hođa. Ili ono što je pustio na kasetu, bolje reći, ovaj hođusija, međusija, oni nisu ni ezan htjeli da uče. Šta je to rekao? Onaj koji je zakopao djevojčicu, i djevojčica, oba dvoje u vatri. Oba dvoje u vatri. Znači, na kufru, na širku i dijete. A eto, informacija za ove ljude da će biti neki tako zakopani djevojčica, djece, neke koja će isto ići u vatru. Neće položiti ispit naknadni na sudnjem danu. Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tako da ne govore, ma ja sve kaže djeca, sve djeca kaže mušrika, sva djeca odoše u dženet, baš je li? I šta, ko još ode u dženet? Ma kaže, odoše, evo i židovi, kršćani, piše u Kur'anu, i sabejci, svi odoše u dženet, kažu. Baš je li? Pa ima, ali ko je kafir? Ko je musliman? Kaže, kogod za sebe kaže da je musliman, nije musliman. Baš je li? Znači, ne šteti mu ni kufar, širk, ništa. Mržnja Allaha, mržnja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mržnja muslimana, ubijanje, držanje muslimana, logor, ne šteti to ništa, je li? Svi. A šta oni koji kardo neće da budu muslimani, koji mrze islam? Pa evo bolan ove Balijove hođusije, međusije, klanjaju ateistima, kolovođama kufra, tamo delegatima, narodnim poslanicima, tamo satanskim u parlamentima, zakletim ateistima, komunistima, klanjaju dženaze, kaže to su dobri muslimani. Garantuju njima dženet. Ali mene i tebe će protekvirt, nije problem. Odmah će nas tekući protekvirt. Naće nešto da si neki tamo havariš, nešto će ti prikačiti odmah. Ne valjamo mi, jel? Kako može biti da smo mi najgori od svih ljudi onda? Kako? Kako može da je neki musliman koji ja ti gori od Obame tamo, sataniste, teroriste? Gori od Hitlera, pobio je više muslimana nego što je Hitler pobio i ovaj Mussolini i tako dalje. Od fašista, od nacista je gori. Svi američki predsjednici, nema da nije genocid na muslimanima izvršio. Kako može samo to da mi neko kaže? Kako može biti Tito bolji čovjek od mene? Da nije držao logore, nije tlačio muslimane, nije zabranio, ne smije se čovječe musliman zvat, ne postoji islam, ne postoji bošnjaštvo, ne postoji ništa. Balija bi svaki mogao shvatiti da sam ja bolji od Tita, ali ok, kod Balije nisam. I to je prava vjera. Da me nevjernik mrzi radi islama, da me Balija mrzi radi moga islama, ne radi mog kriminala. Jer ja nisam kriminalac. Babo mu je kriminalac, majka mu je kriminalac. Nisam ja. Oni su ga odgojili na kufru, na širku. Oni ga bodre da slijedi partiju, omladinu, akciju i tako dalje.
Nijesam ja. Dalje. Još jedan hadis. Od Elesveda ibn Sarija radijallahu anhu. Prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeće. Četvrca će posegnuti za opravdanje na sudnjem danu. Četvrca. Gluh. Slabouman. Oronuo. I čovjek koji je umro u razdoblju između dva vjerovjesnika. Četvrca znači. Hoće da se izvine. Gluhi će reći gospodaru, Islam se pojavio, a ja ništa ne čujem. Slabouman će reći, gospodaru, Islam se pojavio, a mene djeca gađaju balegom. Kaže li ga balegom, ne znam, ne razumije, čovjek nenormalan. Oronuli će starac reći, gospodaru, Islam se pojavio, a ja ništa ne shvatam. Radi duboke starosti nije mogao da shvati. A onaj koji je umro u razdoblju između dva vjerovjesnika, znači Ehlul Fetra, gospodaru, nije mi došao tvoj poslanik. Nije imao, znači. Zamislite ovo. Između Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i Isa alejhi. Koliko je godina prošlo? Skoro 600 godina. Živio čovjek 450. godine poslije Isa alejhi selam. 150 godina prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Onda hoće da se izvuče na sudnjem danu, kaže gospodaru. Nije mi došao tvoj poslanik. I Allah će od njih uzeti zavjet da će mu se sigurno pokoriti. Te će im poslati zaslanika koji će ih zapovijeti da uđu u vatru. Slušajte ovo sad. Ovo je znači hikmet, ovo je glavna mudrost. Ovo im se završava sve. Znaš i za Ehlul Fetru, i za slabomne, i za oronule, i za gluhe. Evo sad ko ima uzrbil džehl. Četiri grupe ljudi dolaze. Pazi ovo sad. Završava hikmet, glavni mudrost, glavna ko će u dženet, ko će u džehennem. Allah uzima zavjet od njih. Hoćete li mi se sigurno pokoriti, pita ih. Kaže, te će im poslati zaslanika koji će im zapovijeti da uđu u vatru. Znači, već se desila smrt, desio se kijamet na ahiretu. Bilo stajanje, prošlo stajanje, sljedeća faza, druga, treća, sve se faze smjenjuju do smjenjuju. Dolazi, znači, do faze hisaba, polaganja računa. Ovi dolaze sa izvinjenjima. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, hoćete li uzijeti zavjet i sigurno mi se pokoriti. Sad kad već vide, možda ne vide Allaha subhanahu wa ta'ala tu i ne vide ga, tako mi vjerujemo. Ali znaju izaslanike, vidjeli su ljude, bili su ljudima što su dignuti iz grobova. I oni su stari, prošli su kroz to 500 godina, se čeka samo da počne suđenje. Svi goli, bosi, neobrezani, stoje tu. Hajde ovo neobrezani, za neke žene nisu obrezani, nisu tamo izživljavali se na njima pa im kidali zdrave polne organe i tako dalje neki. Ono kod djevojčice kad se rode tamo uz onu dolinu Nila. Ali evo muškarci, neki osunećeni, neki nisu. Znači sve vidio to i stoji sad tu. I čuje glas ili ne čuje Allaha subhanahu wa ta'ala direktno. Ne vidi ga sigurno, to mi vjerujemo. Ali šta će biti? Čuje izaslanika, melek došao, ko će drugi doći? Pa će ih zapovjetiti ulaziti u vatru. Znači čuli smo, znači Allah subhanahu wa ta'ala čuo, zna to. Sad hoćete se pokoriti, hoćemo. Ulazite u vatru. Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Ako uđu u nju, bit će im hladna i spasonosna. To im je znači test, to im je znači ispit. Ulazi u vatru. Ako se pokore, ako uđu u vatru, kaže Muhammed s.a.v., bit će im hladna i spasonosna kao što je bila znači za Ibrahim a.s. Znači nije bila samo hladna, nije samo bila berda, nego je bila i selama. Da je bila berda, moraš umrijeti od zime u vatri, jer Allah subhanahu wa ta'ala dava osobine svojstva svakoj stvari, svemu što je stvorio. Pa da su ušli u vatru, mogli su umrijeti od zime, ali nije to. Neće biti ni hladna. Neće biti ni vruća ova ta vatra, nego će biti selama, bit će spasonosna vatra. Ko je zabilježio ovaj hadis? Zabilježio imam Ahmed. Gdje ga je zabilježio? 16301. 16301. Ko još? Ibn Hibban. 7357. 7357. Edija u zbirci la hadisu Muhtara. 1454. Ishak ibn Rahawayh u svojoj zbirci hadiskoj Musned. Pod brojem 41. El Bezar. Pod brojem 2174. Ovo je znači glavni hadis. Objašnjavati sve. Gluhi, znači imaju neki fizički poremećaj, ne mogu stići. Slaboumni, nenormalni, ludi ljudi. Oronuli stare, znači više ne može tijelo da prati. I dolazi onaj umro u razdoblju između dva poslanika Ehlul Fetra. I kako će biti ovi ispitani? Biće ispitani na sudnjem danu. Znači potpuna pravda sve. Evo ko ima uzrbil džehl. I opet mnogi neće poslušati. I opet će mnogi odbit neće da uđu u tu vatru i onda će otići u džehenem.